U Srpskoj izvršeno testiranje 689 laboratorijskih uzoraka, virus korona potvrđen je kod 70 osoba, 16 iz Banja Luke, a 11 iz Bijeljine. Prijavljeno je 11 smrtnih slučajeva, 4 osobe su iz Banja Luke, 2 iz Teslića, te po jedna iz Trebinja, Ugljevika, Srpca, Gradiške i Laktaša. Smanjenjem broja novozaraženih popuštaju se i mjere u Srpskoj. Proslava matura bit će omogućena, ali uz striktno poštovanje epidemioloških mjera, izjavila je ovo resorna ministarka Natalija Trivić. Srednje škole i osnovne mogu da proslave mature, dakle, u maju i junu mjesecu, ali pod uslovima sljedećim. Dakle, ne u većim grupama od 30 ljudi, što diktira mjera Republičkog štaba za vanrednu situaciju u smislu, dakle, samih ograničenja okupljanja na javnom mjestu, a osnovne škole, dakle, svakako pod tom istom mjerom, ali i u okvirima svojih školskih objekata, odnosno preporuka je da se te mature proslave u vanjskom prostoru. U BiH su stigle nove doze Pfizerove vakcine, riječ je o 11.700 doze iz mehanizma Evropske unije za zdravlje. Ovo je treća isporuka Pfizerovih vakcina za BiH tokom ovog mjeseca. Ministar civilnih poslova u savjetu ministara Ankica Gudeljević rekla je da je na zahtjev entiteta od proizvođača vakcina protiv virusa korona zatražen termin za početak pregovora za direktnu nabavku vakcina, te da je odgovor dobijen od Pfizera. U međuvremenu nastavljena imunizacija građana. Dobra vijest je da je u ovom mjesecu maju stiglo preko 120.000 vakcina i da one i dalje pristižu, da očekujemo da ćemo imati i dalje porast ljudi vakcinisani, jer u narednim mjesecima također očekujemo nastavak i mehanizma COVAX i Evropske unije. Očekujemo da će to biti veće količine. Situacija sa koronavirusom u Srbiji se popravlja, broj zaraženih na dnevnom nivou opada, a manje i onih kojima je potrebno bolničko liječenje. Beograd je blizu kolektivnog imuniteta, uslov za organizovanje nekih koncerata i festivala je da dnevno bude ispod 100 zaraženih i da procenat vakcinacije pređe 50%, rekao je gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić. Istakao je da Beograd drži lidersku poziciju kada je u pitanju vakcinacija građana. Zbog povoljne epidemijske situacije iz crvene zone izlazi i kliničko-bolnički centar dr. Dragiša Mišović. Ovu i najvjerovatnije sljedeću nedjelju imat ćemo 24-časovno dežurstvo. S obzirom da bolnica Zemun nije još uvijek izašla iz COVID sistema, a mi smo sa KBC-om Zemun radili u paru naša dežurstva na drugi dan kad je bio normalni režim rada, tako da ćemo mi sad preuzeti i deo tih pacijenata, te ćemo stoga raditi 24 sata samo hitan prijem. Srpski naučnici nastavljaju da prate povezanost genetskih predispozicija osjetljivosti na COVID-19 i moguće smjernice liječenja kako bi se spriječile komplikacije. Istraživanje koje će se sprovesti obuhvatit će nekoliko stotina COVID-pozitivnih pacijenata i podijelit će se na osnovu težine bolesti. Jasno je da je imunski odgovor ključan faktor za nastanak teških forma bolesti, a naš cilj je da ispitamo široku paletu komponenti imunskog odgovora pacijenta i da nađemo one koji su snažno povezani sa težinom bolesti i da ukažemo na njih kao potencijalne mete imunoterapije COVID-a, a sa druge strane možda i važniji cilj jeste da utvrdimo imunogenetsku povezanost pacijenta i težine bolesti, odnosno da bude jasnije imunogenetsku predispoziciju za teške forme COVID-a. U posljednja 24 sata zabilježen je 491 novi slučaj zaraze virusom korona u Hrvatskoj, a preminulo je 27 osoba. Širom zemlje nastavljena je masovna vakcinacija.